Dobar dan, drage gledateljice i gledatelji. Dobro mi došli u emisiju Željko Marušić, koja kreće u četvrtoj godini emitiranja. Profesor doktor znanosti Mladen Tomorad povešće nas u istraživanje egipatske civilizacije i iznenaditi nas kako i sveučilišni profesori promišljaju i traže povijesne dokaze slijedom tragova Artura Clarka i Ericha von Denikena. Uostalom, čujmo ga. Današnji prvi gost je profesor dr. Mladen Tomorad. Egiptolog, naravno povjesničar, ljubitelj putovanja i vjerujem da ćemo s njim krenuti na krasno putovanje. Pa dobar dan. Dobar dan. Recite mi, što kažete o Erichu von Denikenu? On je zanimljiv autor. Ja sam, kad sam bio u osnovnoj školi, to je bilo davno, ranije 80. godina, onda sam ja čitao dosta njegove knjige i bio sam fasciniran s tim nekakvim svemircima, utjecajima vanzemaljskih civilizacija na razvoj čovjeka i takve stvari, osobito dole je ona dolina Naske i slične stvari po Južnoj Americi. Neki, čak sam i neki stripov u to vrijeme kupovao, onda počeo izlaziti Marti Misterija koji je bio isto pod tim utjecajima i pod Clarkom, tako da meni je to uvijek bilo interesantno. Ima li u povijesti stvarno podloge i dokaza, nazovimo tako, za dolazak nekakvih vanzemaljaca ili za neke Denikinove pretpostavke? Ne mislim sad, evo ga ovih dana čitam jednu knjigu njegovu, oduševljen sam. Pa, postoji vam nekoliko knjiga koje su objavljene već ima dosta godina, alternativna povijest. Koje dobrim dijelom gleda u tom smjeru kao gleda i Deniken. Znači, ima puno stvari koje se, osobito iz drevnih civilizacija, prapovijesti, slični stvari, zapravo vidi da puno stvari su, imaju karike koje nedostaju. I onda se zapravo tu traže uvijek nekakvi ili alternativne mogućnosti ili ne. Postoji recimo, što se tiče baš egiptologije, to je meni ovako interesantno. Ja znam dosta egiptologa koji su zainteresirani za takve stvari. Recimo, postoji jedno veliko društvo koje su čitav niz francuskih egiptologa unutra uključeni sa središtem u Parizu, koji recimo idu prema istraživanju izgubljenih kontinenta, poput Mua, Atlantide i takvih stvari, koji na neki način opet vuku korijene iz tog drevnog Egipta, koji se opet često puta povezuje sa tim nekim vanzemaljcima, od velikih piramida, da li su stvarno Egipćani mogli izgraditi tako nešto ili ne. Da su oni energetski. Energetski, pa različite. Ja se sjećam, to sam čitao još tamo, negdje sredinom 80. godina, kako su postojale nekakva istraživanja. Sad se točno ne sjećam detalja, ali znam da kad su stavili kao žilete u te piramide koje su napravili po kopiji umanjenom, da se postaje nekakav energetski element unutra i onda se oni sami od sebe na oštre. To je bilo čitav niz knjiga, recimo članaka, nekad je to znalo izlaziti, tako se sjećate onog časopisa Arena i slične stvari. Unutra je znalo biti uvijek takvih nekakvih tekstova sa strane u Vjesniku, u Večernjem, u to vrijeme, koji su odlazili u taj neki, tu neku sferu alternative, da. Bili su dosta popularne recimo i knjige u to vrijeme koje su izlazile u Zagrebu, u Beogradu, pa se sjećam jedne knjige super koja mi je bila, sad je nedavno snimljeni film, Brad Pitt je snimio, nije on glumio, ali je producirao film o onom Fawcettu, istraživaču koji je nestao u Južnoj Americi u potrazi za onim izgubljenim gradom. I takve stvari su bile jako popularne i to je ostavilo naravno neki trag i na mene i na generaciju prije mene. I potaklo vas. I potaklo me na mnoga istraživanja zapravo, recimo, i na i zaljubljenost prema tim starim civilizacijama. Pa da, u krenšuću vidimo Sumere, recimo, one baterije pa, i da, to su nevjerojatne stvari. Da, i ono u Grčkoj što su pronašli elemente nekakvih, ne znam kakvi to, ko nekak, to često puta govore da su to slične stvari koje se povezuju sa nekim oblikom ranih
kompjutera ili tako nešto, mm-hmm. sa tim kojekakvim elementima unutra, baš tim baterijskim elementima, koji imaju sve elemente modernih baterija i sličnih stvari koje... Sad, da li je to tak nešto moglo postojati onda ili ne? O tome pričali, biste li navjeli neke autore ili neke knjige za one koje to zanima, pa da si potraži o antikvarijatu ili pa ne znam, recimo... bilo koje dijelo zapravo od Danny Carlyle ili Artura Clarka može poslužiti kao nekakav uvod, recimo ona Misteriji svijeta od Clarka. Tako je. To je genijalna knjiga koja ima... Puno tih stvari vezanih za Stonehenge, za one kristalne lubanje iz Srednje Amerike, pa onda za tu dolinu Naske, one crteže velike i po Britaniji šta su i po Južnoj Americi, naravno tu su i piramide i čitav niz tih drugih stvari i unutra ima i o tim baterijama i o takim elementima u toj knjizi, to je jedna knjiga koja je čak postala i ranih 80. godina i serija, ako se sjećam dobro, koja je dokumentarna serija. To su i na HTV u to vrijeme, to jest na Radio Zagrebu u to vrijeme, prikazivali i to je nešto što svako ko voli ovakve neke stvari, možemo biti dobar u ulaz. Naravno. Da. Sad smo to dodirnuli, idemo sad malo i na neke druge teme. Dobro. Bio sam u Egiptu. Ali sam bio onaj turistički dio Hurgada, Luxor, Dolina Kraljeva i tako. Sad se spremam na jedno krstarenje Nilom. I recite, što je onako turistički zanimljivo, a možda ne toliko poznato u samom Egiptu? U toga ima jako puno. Ja sam recimo član jednog velikog međunarodnog društva koji se baš bavi povijesti istraživanja putovanja u Egipat. I na Bliski istok, to je Astini, velika međunarodna udruga, i oni se baš bave od antike pa skroz do danas različitim putopiscima i takvim stvarima. Tako da je mene takvi elementi putopisa i slične stvari koje ljudi zapravo ni ne znaju, što tamo obično svi odu Giza, Kairo i Luxor, i Asuan, i to je to, ništa drugo. Ali postoji čitav niz razno raznih stvari koje se isplati pogledat. Osobito nekada, recimo, kad je to turistička putovanje su krenula 870. Ti parobrodima, Thomas Cook and Sons, i recimo sa svim tim oni su nekad nudili čak između 38 do 45 stajališta za turiste. Znači, to nije bilo, ono, i to je krenulo od Kaira, i skroz i dole do juga, do Nubije, Sudana, skroz do Sudana, da. Tako da tu je bilo jako puno zanimljivih stvari, recimo jedan od onako malo podcijenjenih lokaliteta koji svakako se isplati pogledati Dendera. Dendera je helenistički hram u kojem je predivanje, to je nešto sjeverno od Luxora, nekih možda stotinja kilometara sjeverno od Luxora, hram koji je posvećen božici Hator. Hator, inače božica koja je bila jako, jako štovana u starom Egiptu, bila je supruga i od boga Horusa, znači to je Horus je glavni, zapravo neki bog koji je utjelovljenje i faraona bio, i tako da je ona bila jako štovana i njezin helenistički hram je baš izgrađen u vrijeme dinastije Ptolomejevića u Denderi. A tamo je, to su vjerovatno mnogi vidjeli, tamo je ona jedna od rijetkih urezanih reljefa Kleopatre VII sa njezinim sinom Cezarinom, znači kad je već bio veći, znači od Cezara sin, na tom hramu, na pročelju samog hrama. Znači to je nešto što se isplati pogledati. U blizini je isto Abidos. Abidos je jedna od prvih prijestolnica Egipta, još iz predinastijskog razdoblja, koja ima jako lijepe hramove iz Novog Kraljevstva, ima grobnice i vladara predinastijskog hrama, dinastijskog razdoblja, pa preko hrama boga Ozirisa, čitav niz razno raznih stvari. Znači, to su recimo dvije stvari koje su super za pogledat, i ako se nalazite u dolini, u blizini Asuana, onda File. File je manji hram, ali jako lijep, isto je helenistički i dobro je očuvan, i on je bio preseljen za vrijeme gradnje. Između Asuanske brane, onda su ga preselili. E sad, pričate o Egiptu od prije 2-3 tisuće i više godina. Da.
A gdje možemo doživjeti onaj pravi istinski Egipat? Znači, kada dođemo u Egipat, gdje možemo doživjeti, recimo, život, na primjer, iz romana Agate Kristi, na primjer, Smrt u Nilu. Gotovo svugdje kad se ide po krstarinjima. Znači, ako se ide na, recimo, na krstarinjama brodova, parobrodima ili onim felukama, ili DHB-ama, to su ne manje jedrlice, koje još dan danas ploje po Nilu, to se može vidjeti praktički svugdje. Jer čim se izađe iz Kaira i počne ploviti Nilom, tamo možete vidjeti, u jednom trenutku mislite da je vrijeme stalo. I često puta uz obalu Nila vidite potlušice, kakvima su ljudi živjeli vjerovatno prije 4-5 tisuća godina. Znači, da, ništa se drastično nije promijenilo. Stoka pase tu travu, pojse na Nilu, ono, vidite nekakvu vrlo onak kućicu oronulu izgrađenu od blata, od trstike i takve stvari kakve su ugradili još u faraonsko vrijeme. Tako da puno tih se stvari može vidjeti tamo. Ali inače, Egipat je sam po sebi jedan miks suprotnosti. Ja se uvijek sjetim kad dođeš u Kairo, recimo. Mene zabezeknulo svaki puta taj spoj. Vidite na jednom mjestu na cesti Rolls Royce, vidite nekakve skupocjene druge automobila, a u isto vrijeme vidite čovjeka koji jaše na devi, čovjeka koji uz pomoć magaraca vuče nekakva kola, i to jedno do drugoga, na istoj prometnici, znači na ulasku u Kairo. E sad, drage gledateljice i gledatelji, napuštamo Egipat, idemo jedan drugi kraj. Bili smo u Egiptu. Egipat je čaroban. Svakom možemo preporučiti, nije li tako da ode u njega? Definitivno, da. Ali bili ste i u Sjedinjenim Američkim Državama, i to često, i obišli ste 20 i... Neki 25, 26 država. U Sjedinjenim Američkim Državama. Znači, saveznih država. Da, više tako od pola, uglavnom. Više od pola. Da. I kako je život tamo? Kako ste to doživjeli nakon Egipta? Pa, Amerika je isto jedna kontradiktorna država. To je teško reći. Recimo, ja ne bih mogao živjeti tamo. Imam i rođake tamo, pa sam i putovao dosta i držao sam nastavu na fakultetu tamo. Dojmovi su vrlo različiti, recimo. Ja zadnji put kad sam bio u Americi 2019, znači prije ovih tih svih zezancija koje smo imali zadnjih par godina, bilo je, hrana vam dojadi za čas. Znači, ako niste sami, negdje nemate nekakav stan da kuhate ili slično, hrana vam dojadi. Jer to je, gdje god idete, u kakav god restoran idete, od skupi, jeftini, svejedno, to se sve zasniva na jednoj te istoj hrani. Pravih nekih cijeđenih sokova ili takvih stvari nema. Mesina, meso. Sve je meso, hamburgeri, ono, stejkovi, da. Da, ali ne vreš to jest mjesec dana ili ne znam koliko, da ništa dugo ne jedeš. Da. I ogromne su količine te hrane. Ja se sjećam, bio sam zadnji put na Bloomingtonu, na sveučilištu, tamo držao nekakva predavanja i naš u Indijani, i bili smo u jednoj restauraciji koja se zove Zagreb. Little Zagreb konkretno, vlasnik je sin od Zagrepčanke jedne. I mi smo očekivali da ćemo imati tu naći nekakvu hrvatsku hranu, tamo je vraga. To je steakhouse bio, koji je unutra imao hrpu različitih tih stvari američkih. A ovo porcije su bile takve da dobite komad mesa ovakav, nekakve pečene krumpire ovakve, i to ne možeš pojest, to ima, svaki komad mesa ima valjda pol kila ili tako negdje, možeš pojest maksimalno pola. Tako da je taj recimo jedan dio je drukčiji. A naravno, Amerika sama po sebi, ja sam se začudio, dosta sam putovao po Srednjem Zapadu u zadnje vrijeme, zadnjih dva puta kad sam bio, i svaki put se čudim kako je to prazno. Mm-hmm. Nema ljudi uopće. Znači, tamo je ekonomija... Imaju gradove. Znači, da, imaju velikih gradova, tipa Indianapolis i tak dalje. Znači, Chicago je gore skroz na sjeveru, pa onda tamo prema St. Louisu i dolje. Ali između, a to su udaljenosti po 1000 km,
ljudi praktički ne možete vidjeti. Vozite se, ja se sjećam, išao sam od Chicaga autom do Indianapolisa, 3,5 sata vožnje i 2 sata od toga su bile samo vjetroelektrane. Onda dođete u nekakvu, prolazite kroz neku šumu, žitarice i toga, čak nema više ni tih polja. I to je propalo. U zadnje vrijeme dosta je ta njihova ekonomija na tom dijelu propala i to izgleda čudno. Recimo, nešto po čemu Amerika bila poznata su bili veliki shopping centri. Da. Toga uopće više nema. Svaki grad je ili u gradu imao male dućane i da. To je skroz se preselilo u jedno vrijeme tijekom 2000-ih na periferiju gradova. A sad su čak i velike robne kuće, poput recimo, to je sad raz je propao, recimo Macy's u velikim dijelovima je zatvorio svoje poslovnice. To je bila jedna od najvećih trgovačkih kuća koje ste svugdje imali u Americi. I toga više nema. Srećam, još postoji u New Jerseyu i to kad se ide u New York. Ima da. U New Yorku ili tak negdje, ali recimo na ovom prostoru sve prazno. I onda dođete recimo na te neke gradove i tu se vidi baš jedan te veliki propast te ekonomije. Šta je... Dobro je to znati. Da. Budući nam vrijeme se brzo bježi. Zanimljamo prvo. Hoteli su skupi, hrana jeftina. To je tu negdje. Hoteli su skupi, da. Teško se nešto može naći ispod $100. Znači, biramo rodbinu, kako je... Ako neko ima, da. Ako hoćete putovat, i čak i benzin je dosta sad poskupio, nekad je bio bagatela, a to se moglo voziti. Dolar je skočio, kad sam bio zadnji puta, bio je 5,5-6 kuna, a sad je 7,30, ja mislim da je tak nešto sad dolar. Tako da je to isto, cijene su otišle isto nešto gore. Pa i dosta je naravno, nije više jednostavno putovati ko nekad. Nekad se isplatilo otići u Ameriku, doniti prazne kofere, kupiti hrpu stvari. Iz iskustva znam, da, to je bilo predivno. Kupiti super stvari i vratiti se recimo odjeću ili tako, jer su tu cijene bile 3-4 puta jeftinije nego kod nas. Ostalo je jako malo vremena, drage gledateljice i gledatelji, pa ćemo nakon stanke čuti što bi trebalo obavezno posjetiti. Kao što rekao, gosti sad u međuvremenu teško uzdahnuo, ali ću ga zamoliti da izabere baš one prave stvari koje se mogu doživjeti da ne budu baš muzeji. Pa ne znam, ja sam zaljubljenik velike glazbe, recimo. Nešto što svako ko voli, recimo, glazbu, treba otići u Memphis, doživjeti Grand Graceland i druga mjesta gdje su pokrenuo taj rock and roll, jazz, blues, Nashville, ko voli rock, country glazbu, treba otići tamo, Cleveland, koje je mjesto gdje je ono, krenuo rock and roll, tamo je rock and roll Hall of Fame, znači praktički kod to takve stvari isplati se pogledati. Nešto drugo, recimo na istočnoj obali, nisam bio, ali znam, to mi je želja otići u Savanu i Charleston. To su jedina dva grada koja su zadržala one kolonijalni štih. Znači, i ono što me zanima stoljeća. Za kraj, od arheoloških nalaza vezano, na primjer, uz povijest Indijanaca. A da je baš vidljivo da mogu ono doživjeti kao što dođemo u dolinu Kraljeva Luxor. Postoji li tako što? Osim dole nešto zapada, znači onaj dio Novog Meksika, Arizona, gdje možete Pueblo pogledati Indijance, ona naselja tamo. Sve je vezano uz povijest dolarska. Da, ima nekoliko zanimljivih muzeja. Jedan odličan muzej je muzej istraživanja je u St. Louisu. Tamo je krenulo osvajanje zapada. Tako je. Znači to je definitivno odličan muzej gdje ima Indijanaca unutra i ima u Indianapolisu je jedan odličan muzej baš posvećen Indijancima i u New Yorku postoji Smithsonian Museum of American Indians. Ali baš lokaliteta teško. Mislim da ćemo imati prilike i tekako nastaviti razgovarati. Najljepše vam hvala na gostovanju u odvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. To je bio profesor dr. Mladen Tomorad.
Mario Kostelac, propovjednik iz Kristove Pentekostne crkve u Zagrebu, u jednom trenutku nevolje susreo se s Bogom i postao pripadnik te malene po broju vjernika u Hrvatskoj, ali značajne po svom poslanju. I da, reći će da su konzervativni u vjeri. I, drage gledateljice i gledatelji, opet jedan zanimljiv gost, Mario Kostelac, propovjednik iz Kristove Pentekostne crkve. E sad, što je to? Dobar dan. Dobar dan. I kakva je to crkva? Ima li to veze s kršćanstvom? Naravno da ima. Kristova Pentekostna crkva vuče svoj naziv iz grčke riječi Pentekostes, što u biti znači 50. Dakle, nešto se desilo 50. dana nakon Kristova uskrsnuća. Božja riječ nam kaže da je Isus umro, da ga je Bog Otac nakon 3 dana uskrsnuo iz mrtvih i da je sljedećih 40 dana proveo poučavajući svoje učenike prije nego što je trebao biti uznesen na nebo. 10 dana nakon Kristova uznesenja dogodio se jedan od najznačajnijih događaja za crkvu, a to je izliće Duha Svetoga. Dakle, 50. dana ili na dan Pentekosta, Bog je sukladno starozavjetnim proročkim obećanjima izlio svojeg duha na Isusove učenike. Izliće duha je imalo izniman značajan za prvu crkvu, jer prije nego što je Isus bio uznesen, rekao je svojim učenicima: ne izlazite iz grada, ostanite u Jeruzalemu, čekajte očevo obećanje. Kad duh Boži siđe na vas, on će vam dati snagu da možete biti moji svjedoci. Dakle, Kristova Pentekostna crkva je u biti Kristova duhovna crkva i svoje djelovanje i svoj život iznimno usredotočujemo na djelovanje duha. E sad ima jedna zanimljiva stvar. Postoje puno Kristovih crkva. Kako sad ja mogu znati koja je prava? Da, pitanje je dobro. Kao što naime i među kršćanstvom postoji jako mnogo denominacija. I svi oni kažu za sebe da su pravi. Mi kažemo da imamo samo jedan udžbenik, a to je Biblija ili Božja riječ. Znači, Biblija je Božje otkrivenje čovjeku i sve ono što je zapisano u Božjoj riječi u Bibliji, istina je. U Božjoj riječi je i život. Slažem se, iz Biblije se može puno toga naučiti i tako dalje, ali Biblija je mijenjana. Kako ja sad mogu znati ono što je sve u Bibliji da je to točno? Pa, znamo da je Nikejski kongres i tako dalje, da su ono bili ti crkveni kada su mijenjane nekakve činjenice i to. Tako je. Ali a zašto vas to pitam? Ispričavam se. Recite. Pitam vas zato da vidimo koliko vaša crkva dugo postoji. Koliko naša crkva dugo postoji. Znači, sam pokret je nastao početkom 20. stoljeća u Americi. Je li to nezadovoljstvo prethodnim naučavanjima? Ne, nego jednostavno kao poticaj duha, određeni ljudi su započeli, ajmo to tako nazvati, obnovu ili reformu crkve. Znamo da se jedna reforma dogodila prilikom Martina Lutera. Ovo je jedna od reformi. Mogli bismo reći i sam gospodin Isus kad je došao na ovu zemlju, započeo je jednu reformu. On je došao među izraelski narod, među svoje. I izjave koje je prilikom svojeg javnog djelovanja 3,5 godine izjavljivao, bile su revolucionarne čak i za njegov narod. E sad, i prošli put sam to pitao, Židovi su izabrani narod. Tako je. Ali je, ljudi doživljavaju kao potpuno drugačiju vjeru nego što je kršćanstvo. Znamo za progon Židova. Znamo da se Židovi sami doživljavaju izabranim narodom i svojim ponašanjem i vjerom na neki način odbijaju druge od sebe, odnosno, kako bih rekao, čak izazivaju mržnju prema sebi. Kako pomiriti to, jer sve potiče u stvari iz Starog Zavjeta, nije li tako? Pa tako je, da. Znači, u Starom Zavjetu Bog želi
dajući zakone svojem izabranom narodu, odnosno Izraelu, otkriti svoj karakter ljudima i pokazati nešto. Pokazati da čovjek u svojoj snazi ne može izvršiti Božji zakon. Biblija nam kaže da Isus Božja slika. Jedini pravi čovjek. Jedini čovjek koji je došao živjeti na ovoj zemlji i zamislite vi to, 33,5 godine ne učiniti sukladno Božjoj riječi niti jedan jedini grijeh. Dakle, on je jedini ispoštovao Božji zakon. Pitat ću vas još nešto. Vratit ćemo se na crkvu, ali sad mi je sinulo. Postoji jedno razdoblje gdje se ne spominje ništa iz njegovog života. Puno godina ima. Nešto se spominje da je vjerojatno bio u to vrijeme u Indiji i tako dalje. Jeste li to možda proučavali? Jel ste negdje vidjeli neko objašnjenje? Ne, jednostavno, znači što se tiče izraelskog naroda, prvih 12 godina nemamo nikakva zapisa o Isusovu životu. Da. Znači, imamo onaj zapis kad je sa 12 godina išao sa svojim roditeljima u Jeruzalem. Tako je. Dakle, kad muška osoba u Izraelu navrši 12 godina, tada prolazi jedan obred koji se zove Bar Mitzvah i u tom obredu službeno postaje muškarac. Tako je. Recimo, mogli bismo reći, kod nas, kad navršimo 18 godina, postajemo punoljetne osobe. Ali ovo nije doslovno u tom smislu, jer postoji onda još jedno razdoblje u Isusovom životu. Do njegove navršene 30. godine, kad opet ništa ne znamo o njemu. Upravo iz tog razloga, jer kada bi u Izraelu jedan učitelj nastupao kao rabin, kao netko koga se slušalo, kao netko čiju se riječ uvažavalo, on je morao imati barem 30 godina. Shvaćam. To je već na neki način i duboka starost. To za ono doba. Otprilike tako, da. Rekli smo, Kristova pentekostna crkva, ali nije jedina. Postoji ih i više i postoji savez. Tako je. Kako to izgleda kod nas u Hrvatskoj? Znači, vi ste Kristova pentekostna crkva koji ste u savezu. Je li te crkve naučavaju isto? One su sve samostalne. Kako izgleda ta podjela? Dakle, sve naše zajednice imaju nauku koja se temelji na Bibliji. Jedni drugima ne ulazimo kao lokalne crkve u područje djelovanja. Znači, svaka ima svoju samostalnost. Ali sakupljamo se zajedno u savez, gdje onda dogovaramo, razmišljamo. Promičete. Upravo tako. Kakva je podjela, recimo, vi imate svećenike? Mi imamo kako pastore. Kako se to zove? To me zanima. Je li to različito, recimo, mormoni imaju braću i sestre? Tako je. I mi imamo, odnosno, braću i sestre. Odnosno, Božja riječ nam kaže da Božja riječ spominje jedan termin koji se zove spasenje ili nanovorođenje. I Biblija nam vrlo jasno kaže da je svatko potreban spasenja. Jer smo bez Boga izgubljeni. Bog nam je pokazao svoju ljubav u tome što je svojeg sina Isusa Krista poslao na ovaj svijet. I Božja riječ ovako kaže: tko ima sina, ima život. Tko nema sina, nema života. Kad čovjek prihvati Isusa Krista kao svojeg osobnog spasitelja, to uključuje pojam spasenja, onda Božja riječ tako kaže, postaje Božje dijete. E sad, kad vas doslovno poslušam, onda ću vas pitati, kako gledate na ove razne rodne grupe i tako dalje? Naprimjer, LGBTQ populaciju i to. Evo, vrlo kratko ću vam odgovoriti. U postanku u prvoj glavi i drugoj glavi piše: u početku stvori Bog muškarca i ženu. Ali stvori na svoju sliku i priliku. Tako je, na svoju sliku stvori Bog čovjeka. Znači, protiv ste. Tako je. Biblija vrlo jasno naučava. Ali ono kad kaže stvoren na sliku i priliku, onda ne bi smjeli biti protiv. Božja riječ i mi, tako nas Božja riječ uči, ljubimo ljude.
ali se ne slažemo s onim što ljudi čine, jer Božja riječ vrlo jasno kaže da je to grijeh. To je ono što ste me malo prije i pitali, a vezano uz izraelski narod. Znači, Izraelci se busaju u prsa i kažu da su oni Božji izabrani narod i misle da su time privilegirani. Ali vi, ako malo dublje uđete u Božju riječ, vidite da su oni kroz povijest često puta odgovarali za djela koja nisu bila sukladna Božjim zakonima. Dakle, Bog ih je kažnjavao. Uh-huh. Bog ih je odgajao. Kada je gospodin Isus bio kod Pilata na suđenju i kada je Pilat rekao tamo skupljenim svećenicima, pismoznancima i narodu koji je bio skupin, rekao: ja na ovom čovjeku ne vidim krivnje. Uh-huh. Oni su vikali: razapni ga, razapni ga. On je rekao: ja ne vidim na tom čovjeku krivnje. Oni su rekli: neka njegova krv padne na nas i na našu djecu. Mm-hmm. Vidite kako su to različite postavke. Recite, Pentekostna crkva, kako bi je u tom kršćanskom svijetu, odnosno u katoličkom svijetu, konkretno u Hrvatskoj, kako bi je smjestili? Više prema baptistima, prema luteranima, više prema katolicima? Čujte, u toj raspodjeli mi smo crkva tu? Reformacijske baštine. Reformacijske baštine. Tako je. Da. Znači, opet, ja ću vam sad reći ukratko svoje, znači, svjedočanstvo. Mm-hmm. Bog me je pozvao u Kristovu Pentekostnu crkvu. Kako ste osjetili taj poriv? Prvo ću to pitati. Pa, imali smo dosta kao obitelj nesređen život. Aha. I dogodila su se neka čuda, mi to jednostavno drugačije ne možemo objasniti, gdje nas je Bog vodio kroz određene okolnosti i određene situacije i doveo nas u ovoj zajednicu, u ovu zajednicu gdje se mi sada nalazimo. Znate, nama nije uzor niti jedna crkva osim prve apostolske crkve. Mm-hmm. Ona nam je uzor. Svjesni smo toga da različite denominacije tumače Bibliju na različiti način. Naravno. Svjesni smo toga da niti sami u potpunosti ne razumijemo Bibliju. Isto tako molimo Boga da nam kroz svojega Svetoga Duha otkrije značaj same Biblije. Ali ono što ću vam reći i odgovoriti na vaše pitanje jest: kada me Bog pozvao k sebi, ja sam u svojoj nutrini osjetio da sa mnom nešto ne štima. Bio sam tinejdžer. Da ste pitali moje roditelje, rekli bi: on je jedan fino odgojen dečko, 17-godišnjak. Međutim, pred mojim očima su se, kada sam razmišljao o svome životu, kao prvo, uopće mi nije bilo jasno otkuda takva duboka promišljanja. A kao drugo, onda kroz sve to Bog mi je ukazivao na stvari u životu koje nisam dobro radio. I potaknuo me da to promijenim. Dakle, tamo gdje sam nešto loše učinio, trebao sam ići, trebao sam, mi to kažemo, poravnati put. Mm-hmm. Pokazati dobru volju, ispružiti ruku, jer Božja riječ nas uči da ljubimo ljude. I koliko vjernika imate? Koliko vjernika imamo? Da, ne mora baš ono nekakve brojke. Ali a čujte, znači, što se tiče same Republike Hrvatske, ima nas negdje oko 350. Isključivo, znači, što se tiče Kristove Pentekostne crkve Zagreb. Postoji nama jedna slična zajednica, Evanđeosko Pentekostna crkva. Uh-huh. Znači, onda se tu broj penje na nekoliko tisuća. Odlično. Je. Pa, mislim da ste nam dobro objasnili crkvu i vaše poglede. Pa čujte, ovo je vrlo malo vremena za bilo kakvo i ole ozbiljnije objašnjavanje, da, ali barem onaj nekakav početak, nadam se da ste barem osnove uspjeli pohvatiti. Obećam doći u crkvu da ja to malo vidim i uživo. Evo, vrlo rado ćemo vas dočekati. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Hvala i vama. Lijepo je letiti za Pafos na Cipru, imati odlične suputnike. Evo ga, imao sam priliku upoznati Sandra Loudeka, trenera nogometnog kluba Pafos, koji je najbolji na Cipru, koliko je znam, je li tako? Tako je, naravno. Pa, kada pričamo o Pafosu, godinu dana ste na Pafosu, što vas je u stvari dovelo? Pa, kao što ste rekli prije, doveo me sport, doveo me nogomet. Iz Hrvatske sam dobio ponudu da bi radio u nogometnom klubu na Pafosu.
ponudu sam prihvatio, bila mi interesantna i sada sam već godinu dana na Cipru. Prije ste bili nogometaš, bilo bi zanimljivo čuti gdje ste sve igrali i je li vam je to prvi trenerski posao? Pa prije svega kao nogometaš sam krenuo svoju nogometnu karijeru u Sloveniji, pa preko Italije, Švicarske, Belgije, Nizozemske, natrag u Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku, Sloveniju i onda sam završio nogometnu karijeru. Što se tiče trenerskog puta, isto tako sam krenuo u Maribor u Sloveniji. Nastavio sam u Koprivnici u Slaven Belupu, u prvoj hrvatskoj ligi i od prošle godine sam trener na Paphosu. Sletili smo u Paphos na Cipar. Pa molio bih vas i da meni, koji sam prvi puta na Cipru, ali i gledateljima objasnite što bi trebalo obavezno na Cipru pogledati, a što možda i izostaviti, jer obično dolazimo na te. Prije svega na Paphosu je treba pogledati odlične plaže, odlične beach barove, što je za mlade možda najinteresantnije. Onda Paphos slovi kao kraljevski grad drevnih kraljevina, znači imaju iskopine arheološke, zovu se Tombs of the Kings, to je jako zanimljivo za turiste. Imaju predivan zoološki vrt koji je isto jedna atrakcija na Cipru. Onda u blizini Paphosa nalaze se Afrodita Rocks, kao po legendi gdje je Afrodita se kupala i onda razne plaže, razne ove sea caves kao što ih oni zovu, koje su spektakularne za turiste za vidjeti. Obične stvari za turiste što se tiče morskog turizma. A što je sa ostalim dijelovima Cipra? Nikozija je zanimljiva kao glavni grad, nije na moru, ali je jako zanimljiva pošto je to grad prijestolnica ove države koja je podijeljena na dva dijela, između turskog i grčkog dijela. To je definitivno interesantno jer granica između sjevernog Cipra, turskog Cipra i Ciparske republike teče kroz centar grada praktički. Ima tu i Limasol koji je ekonomski najmoćniji grad trenutno na Cipru. Marina u Limasolu je predivna, podsjeća malo na one američke iz filmova koje smo navikli. Larnaka definitivno i prekrasna plaža koju ocjenjuju jedno od 10 najljepših plaža na svijetu, Aja Napa svakako. E sada dolazimo na onu bolnu točku. Rekli smo Cipar je podijeljen, postoji prava granica, postoje granični prelazi i postoji Turska republika Sjeverni Cipar koji je priznala samo Turska. Kako je tamo? Čuo sam jeftinije, ima se što kupovati. A je li zabavnije? Nama sa ove grčke strane Cipra nije običaj baš ići previše na tursku stranu. Ne preporučuje se previše. Mada za nas turiste ili ljude koji smo stranci u ovoj zemlji je svakako zanimljiv sjeverni Cipar. Malo je drugačije, vidi se razlika u kulturi između Turske i Grčke. Malo je jeftiniji, naravno, standard je niži nego na grčkoj strani Cipra. I hrana je odlična, turska hrana. Može se napraviti dobar shopping po povoljnoj cijeni. Tako da, ako bi ocijenio, ima dosta sličnosti, ipak je to jedan mali otok koji je podijeljen na dva dijela. Jedan mali otok koji je dom dvijema različitima kulturama. Zahvaljujem na ovom razgovoru i odnosno na Ciparsku ručinu, a vi? Također, more. Hvala lijepa. Ako volite prirodu i planine, oduševit će vas sljedeći razgovor s Alanom Čaplarom, autorom planinarskog vodiča Hrvatske i nizom drugih knjiga koji će nas uputiti kamo ovu jesen u prekrasnu prirodu. Pa prije nego pozdravim svoga sljedećeg gosta, zahvalio bih gospodinu Mariju Kostelcu iz Kristove Pentekostne crkve u Zagrebu na njihovom prijevodu Biblije. Biće zanimljivo pročitati njih, kao što smo čuli, drže se onih starinskih običaja i bit će zaista zanimljivo pročitati o čemu se radi. Biblija je predivna, osobito mi se sviđa ovo zlato.
Alene, dobar dan. Svakako, dobar dan. Alan Čaplar, stručnjak za planine, bio je davno kost u emisiji, bilo je jako zanimljivo. Vidim ovdje planinarski udžbenik i planinarski vodič po Hrvatskoj o kojem smo pričali. Za koga je ovaj planinarski udžbenik? Pa rekao bih za sve one koji zapravo žele upoznati i istraživati planine. On je dakako namijenjen i onima koji tek ulaze u svijet planinarstva, koji žele saznati zapravo što je to, na koji način planinarite, ali je isto tako namijenjen i svima onima koji žele zapravo proširiti, produbiti svoje znanje, pa se uputiti i na neke malo složenije možda zadatke. Zaklite. Ali u načelu bi ova knjiga bila i za one koji idu na izlet na Sljeme, pješice? Svakako, pa kad se ide u planine, svakako je potrebno imati neka znanja, prije svega kako isplanirati izlet, kako se opremiti, kako se ponašati na izletu, na što paziti, da, koje su opasnosti. Vidim, čuvanje planinskog okoliša, kućni red u planinarskim domovima. Sama knjiga, zapravo taj planinarski udžbenik, nastaje na neki način kao stručna literatura za planinarske škole koje provode planinarska društva u Hrvatskom planinarskom savezu i prati taj program općih planinarskih škola koje u osnovi omogućuju da kroz nekih 2-3 mjeseca se steknu ona osnovna planinarska znanja. To je primarna zadaća te knjige, ali svakako ona može biti zanimljiva bilo onima koji tek otkrivaju planine, tako i onima koji ih već dobro poznaju. Pa da, pa recimo organizacija odmora. Pa, to ljudi ne znaju inače, kad idu na more, ne znaju taj odmor organizirati. Čak što više, planinarenje se smatra jednim od zapravo najzdravijih, ja bih rekao i najljepših načina aktivnog odmora, jer se taj odmor odvija u prirodi, upravo uz nekakvu umjerenu tjelesnu aktivnost, u prostoru koji je sam po sebi zanimljiv i koji nudi zapravo puno toga za istraživanje, otkrivanje, što obogaćuje čovjeka. Tako da to nije... Mi kažemo, planinarenje nije zapravo fizički napor, naravno ima određeni napor, ali je prije svega jedno duhovno obogaćenje. Meni je to veliki napor, priznajem. Petrova gora, tamo se zaista ima što vidjeti. Pa, rekao bih ovako, hrvatske planine su zapravo izrazito raznolike i lijepe. Imamo tu privilegiju zapravo da živimo na prostoru gdje imamo i dinarskih planina, gdje imamo primorske planine, panonske planine. Evo, spomenuli smo Petrovu goru. Imamo otočke planine. Znači, na relativno malom prostoru imamo vrlo raznolike planine koje omogućavaju zaista različite vrste planinarskih doživljaja. Od onih lako dostupnih vrhova, pa sve do onih koje zaista traže i nekakve višednevne ture, složenije planine kao Velebit, Dinara, Biokovo. A sve je to na relativno malom prostoru, relativno vrlo dostupna, što omogućava zaista da čovjek krene tragom planinarskog vodiča i počne istraživati što to naše planine nude. Tu stvari ne samo planinarski, to je i turistički vodič. Pa svakako. Jel, evo ga, recimo, Petrova gora govori o Muljavi, o domu, o Partizanskoj bolnici, o Velikom Petrovac, evo, Kraljev grob. Pa evo, jedan možda zanimljiv isto detalj. U hrvatskim planinama imamo oko 6.500 km planinarskih putova i 160 planinarskih domova, kuća i skloništa. Dakle, riječ je o jednoj, naravno, prvenstveno planinarskoj infrastrukturi, ali u širem smislu i turističkoj infrastrukturi koja omogućuje da to kretanje i boravak u planinama bude i sigurno, ne samo ugodno. Da. Stiže jesen. Možete li izabrati neka jesenska odredišta, u planinama naravno, negdje u Dalmaciji, pa negdje Velebit, Istra i naravno kontinentalni dio Hrvatske. Kontinentalni će i Istra vjerojatno biti vezani uz Kestenje i Marone. Pa ovdje u sjeverozapadnoj Hrvatskoj prije svega bih preporučio izlete u Samoborsko gorje i Žumberak. Riječ je o nečemu što je veoma blizu Zagrebu, a što ima velik broj kutaka koji nisu još otkriveni. Isto ima naravno i Kestena. Lijepo je planinariti po Hrvatskom Zagorju, u Slavoniji. Što u Hrvatskom Zagorju, recimo? Pa rekao bih, hit bi svakako bio Kalnik na granici Prigorja i Zagorja i Ravna Gora. To su planine na kojima imamo i stijene, tako da imamo zapravo jedan malo alpski doživljaj, recimo to, u
pitomim zagorskim brežuljcima. Da, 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 da. Naravno, lijepo je prošetati se i vinogradima, na primjer na Kostavskom gorju, na Kunagori i slično. Mm-hmm, što se jesenski, da, što se jesenskih boja tiče, u Slavoniji posebno lijepo, barem meni osobno, je područje Jankovca na Papuku. Kad to tamo dođe, kad dođe jesen, to je zaista, se oboji ta slavonska šuma u čarobne boje i to je neponovljivo. A sad, Dalmatinske planine, naravno, treba zapravo planirati, rekao bih, izlet ovisno opet o vremenskim okolnostima. Ako su dani bure ili je još uvijek jako vruće, onda malo treba izbjegavati uspone u sredini dana ili slično. Ali ovako, za nekakav izbor, uvijek je Biokovor tu na prvom mjestu, ali Mosor, Kozjak nešto lakši, nešto pristupačni, možda za one koji prvi put kreću iz Kaštela ili Splita, pa i naredi. Na sve strane lijepe planine. Ja obično Zavižan pratim po snijegu, koliko je snijega na Zavižanu. Koliko je on pristupačan, primjerice? Zavižan je zapravo jedan od najznačajnijih planinarskih domova u Hrvatskoj, a ujedno taj naziv potječe od vrha Velikog Zavižena koji se nalazi u blizini. Zahvaljujući zapravo cesti i samom planinarskom domu Zavižan i vrh Veliki Zavižan je jedan od najdostupnijih. Što više, kad smo radili jedno interno istraživanje u Planinarskom savezu, od svih vrhova Hrvatske planinarska obilaznica, dakle širom Hrvatske, od svih velebitskih vrhova je upravo Veliki Zavižan bio najposjećivaniji velebitski vrh. Može se doći za neki sat vremena hoda od najbliže ceste. Telašicu svi idemo čamcima, brodovima i tako dalje, a vi kažete da je to planinarski put. O, pa naravno, ja sam ga prošao sa gojzericama na nogama i sa velikom planinarskom grupom djece i roditelje iz osnovne škole Zapruđe. To je moja planinarska grupa Gojzeki. Zašto? Kako? Gojzeki? Gojzeki. Gojzerice. Tako je, tako je. Upravo zato što zapravo i te naše primorske planine, pa tako i područje Telašice, zapravo nude sasvim lijepe vidike, doživljaje, staze, uzbrdice, nizbrdice, sve ono što karakterizira i planine. U Istri imamo dvije planine, Učku i Čičariju, koje su međusobno bitno različite. Ali i povezane. Naravno, one su i povezani, dio su i jedinstvenog parka prirode Učka, međutim, istaknuo bih možda Učku upravo radi njezinih vidika. Sa najviše vrha Vojaka, prekrasan vidik. Na cijelu Istru, cijeli Kvarner. To je nevjerojatno. Da. Pogled na cijeli Kvarner, Gorski Kotar, sve do Alpa u Sloveniji, zaista. Ako bi trebalo birati možda najljepši vidik u hrvatskim planinama, Učka bi bila prva ili pri vrhu. I sada, za kraj, Fruška Gora i Bansko Brdo. Fruška Gora u Zapadnom Srijemu, Bansko Brdo u Baranji, je li tako? Tako je. Pa, na prvi onako doživljaj Slavonije i Baranja nisu neki planinski prostor, ali upravo ovaj planinarski vodič može ukazati da zapravo i tu ima lijepih planinarskih izazova. Upravo za nešto lakše šetnje, tamo su isto markirane i uređene planinarske staze i vrijedi iskoristiti i lijepe dane u Slavoniji i Baranji za takve lijepe izlete. O, da, predivno. Da, da. Malo Gojzek ima, minutica i pol, da ma čujemo. Planinarska grupa Gojzek je grupa djece i mladih i roditelja iz Hrvatskog planinarskog društva Željezničar u Zagrebu, koja djeluje zapravo već više od 20 godina. I to je danas i najveća planinarska grupa djece u Hrvatskom planinarskom savezu, sa već zaista dugim nizom izleta širom Hrvatske. Jedinstven način zapravo za upoznavanje djece mladih sa ljepotama Hrvatske, upravo kroz organizirane izlete, ono postupno nekako ulaženje u planinarstvo, malo planinarske igre i tako. Putovali smo prelijepom Hrvatskom. Završimo time da bi bilo dobro biti u planinarskom društvu ako se čovjek želi malo više posvetiti planinama, nije li tako? Pa upravo tako. Planinarska društva u Hrvatskoj su na neki način žarišta upravo razvoja planinarstva, nude dobro organizirane izlete pod vodstvom školovanih planinarskih vodiča Hrvatskog planinarskog saveza, provode planinarske škole i omogućavaju svakome onome ko želi istraživati planine na neki način da na najsigurniji, nekako najugodniji način uđe u taj čarobni svijet planina. Što reći? Dobrodošli, krenimo u planine. Jela, tako, to bi tako bilo najbolje. Ima onih koji su ljubitelji
kasne jeseni, početka zime. Kamo se tada ide? Pa, naše planine su zapravo pristupačne kroz cijelu godinu, tako da treba naravno gledati prognozu i izlete, rekao bih, prilagođavati prema tim okolnostima. Kažem, naše planine su pristupačne uglavnom i zimi, tako da nije nikakav problem krenuti, nešto izabrati. Da. Drage gledateljice i gledatelji, to je bio Alan Čaplar, moj dugogodišnji prijatelj, i bilo mi drago što smo opet prošetali planinama. Hvala lijepa. Hvala i vama. Drage gledateljice i gledatelji, zahvaljujem što ste pogledali emisiju Željko Marušić i gosti. Jedna Biblija, druga Biblija. Jedna i druga su za dušu, a vi izaberite kamo ćete. Nadam se da ćete me potražiti i sljedeći puta na programu vaše omiljene televizije. Hvala vam lijepa.